U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljena su 22 smrtna slučaja kod kojih je potvrđeno prisustvo virusa korona. Institut je testirao 1071 uzorak, a virus korona potvrđen je kod 282 ljudi. Najviše zaraženih je u Banja Luci, njih 77, u Bijeljini 45, Trebinju 22, Kozarskoj Dubici 17, Doboju 15, Zvorniku 12, a u ostalim lokalnim zajednicama manje je od 10 zaraženih. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 1044, u Univerzitetsko-kliničkom centru Srpske 359, a u opštim bolnicama 685 pacijenata. Kada je riječ o nabavci vakcina za borbu protiv virusa, prvi čovjek vlade Srpske rekao je da je vlada uplatila Europskoj uniji ukupan iznos za 400.000 doza vakcina za potrebe stanovništva Republike Srpske. Mi smo prije skoro više od 2 mjeseca uplatili avans od 2,5 miliona maraka, a u ponedeljak smo izmirili ostatak od 5.700.000 maraka, tako da smo u potpunosti isplatili 400.000 doza vakcina koje treba da dobije Republika Srpska. I to je ono negdje, računajući da te vakcine, kao što je već poznato, primaju se u 2 doze, znači to je negdje za oko 200.000 stanovnika Republike Srpske ili korisnika te vakcine, a to je ono što u ovom momentu rade sve zemlje, to je negdje za 20% populacije. Višković nije precizirao kada će početi distribucija vakcina, dodajući da se ne zna ko je proizvođač vakcine, ali da je moguće da će biti od svih proizvođača određene količine. Potvrdio je Višković da Srpska ne odustaje ni od ruske vakcine. Mi smo dobili od ruskih proizvođača obimnu dokumentaciju koja se prevodi i koja će biti upućena je prema Agenciji za lijekove Bosne i Hercegovine. Tu je u tom programu i Srbija i radimo ubrzano svi skupa, čim se steknu uslovi da ta vakcina može biti isporučena Bosni i Hercegovini, mi ćemo uzeti minimalno i 200.000 doza. Danas su u Brčkom registrovana 43 nova slučaja zaraze virusom korona, a testirane su 102 osobe. Preminula je jedna ženska osoba, dok se 22 oporavilo. U protekla 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Federacije BiH testirano je 2407 laboratorijskih uzoraka, a virus je potvrđen kod 577 osoba. Također prijavljeno je 28 smrtnih slučajeva, te je ukupan broj preminulih u Federaciji 1910.